Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje ukinuo je 228 invalidnina, dok je za 106 korisnika obustavljena isplata zbog neodazivanja na ponovni lekarski pregled. Revizijom je, potvrdili su juče u fondu, trijažu prošlo 39.149 sumnjivih predmeta, od čega je 4.375 izdvojeno za pozivanje na komisiju. U penzijskom fondu podsjećaju da je početkom septembra prošle godine otpočela vanredna kontrola svih invalidskih penzija po zahtevu nadležnog ministarstva. Veštačenje se sprovodi po zakonu koji je važio u momentu ostvarivanja prava na invalidsku penziju. Proces revizije trajeće dok se ne provere svi invalidski penzioneri, odnosno sve dok se ne uklone sumnje da je neko na neregularan način ostvario pravo na invalidsku penziju. Korisnicima ove penzije, kod kojih nije potvrđeno ranije utvrđeno stanje invalidnosti, donosi se rešenje o prestanku prava na invalidsku penziju, a oni koji se ne odazovu na drugi poziv za pregled, dobit će rešenje o obustavljanju isplate invalidske penzije, potvrđuju u penzijskom fondu. Zbog malverzacije tokom 2002. 2005. i tekuće godine uhapšeno je čak 25 zaposlenih u fondu. Upitani kakva kazna čeka one koji su godinama primali lažne invalidske penzije i da li će morati da vrate te pare, u PIO fondu kažu da nemaju nadležnost da na drugi način sankcionišu primaoce lažnih invalidskih penzija koji to pravo nisu ostvarili po zakonu, osim da im ukinu dalju isplatu penzija. Ispostavilo se, kako se nezvanično saznaje, da su dve odobrene invalidske penzije za koje procedura bila u toku imale potpuno istu dokumentaciju, korisnici različite imena, ali istu fotografiju. Primećeno je također da se jedan osiguranik, na kome su vidljivi znaci operativnog zahvata, pojavljivao za druge osobe u postupku ostvarivanja prava na invalidsku penziju. I pored toga, za posljednjih godinu dana broj invalidskih penzionera smanjio se za oko 10.000. Sa nekadašnjih 27% njihov udeo u ukupnom broju penzija pao je na 18%, potvrđuju u PIO fondu. Na osnovu nalaza, Komisije za utvrđivanje promjena u stanju invalidnosti odlučuje se o daljem korišćenju prava, čime se ne uskraćuje mogućnost podnošenja tužbe, odnosno vođenja upravnog spora. Ukoliko se Komisija za utvrđivanje promjena u stanju invalidnosti u drugostepenom postupku ne saglasi sa nalazom Komisije za utvrđivanje promjena u stanju invalidnosti u prvostepenom postupku, žalba se uvažava. Za godinu dana PIO fond je primio 142 žalbe. Do sada je za 114 onih koji su se žalili okončan postupak, a od tog broja 43 žalbe su rešene pozitivno.